Ono što je prvotno bio hobi i obiteljska tradicija, uz ozbiljnu vinsku priču krajem 90. godina prošloga stoljeća počinje pretvarati Stjepan Polovanec, a nastavlja njegov sin Miroslav. Danas je obitelj Polovanec jedan od vodećih proizvođača vina u Prigorju. Ukupni kapacitet moderno opremljenih podruma obitelji Polovanec je 60.000 litara vina. Uz stručno vodstvo degustirajte jednu od brojnih sorti vina, rashladite se uz gemišt ili zastanite na čašicu razgovora u posebno uređenom arhivskom podrumu. Prigorje je oduvijek bilo prošarano vinogradima i gotovo svaka kuća imala svoje nasade starih sorti. Tradicionalno je riječ bila o kraljevini. Obitelj Polovanec ima zasađeno 2,5 hektara vinograda u kojima je zasađeno ukupno 14 sorti grožđa. Najpoznatiji smo, evo i na televiziji, televizijama smo bili u samo Martinje, krštenje mladog vina. Tu smo vjerojatno najprepoznatljivi i još jednu tradiciju, to je Vincekovo, početak vinogradarske godine. Ovdje u vinogradu je uvijek, to je velika manifestacija i fešta svih vinara iz grada Zagreba i okolice koji dođu kod nas. Pomisao na seoski turizam usmjerava maštu prema tradicionalnoj domaćoj kuhinji, koja se u današnje vrijeme sve više zaboravlja. Ta činjenica je kuharima Kleti Polovanec poslužila kao izazov u stvaranju posebnijeg seoskog turizma, koji će u svojoj gastronomskoj ponudi osvježavati recepte naših baka i prabaka, a usput iskoristiti čari namirnica kojima prigorski kraj obiluje. U zanimljivoj ponudi pronaći ćete izvorne prigorske okuse koji će vas vratiti u djetinjstvo. Poseban ponos izletišta Polovanec je raznolikost njihove kuhinje, a posebno spremanje 4 vrste kruha, koji se ispravljaju od domaćeg brašna i ručno su umješani. Možete kušati i delicije iz vremena prije zamrzivača, meso iz banjica, prigorski mejaš i mnogo, mnogo toga. Vaše je samo da dođete i opustite se u čarima izletišta Polovanec.